Fakultet za islamske studije bio je domaćin okruglog stola na temu Islamsko obrazovanje stub razvoja muslimana Evrope, na kojem su učešće uzeli najviši predstavnici muslimanskog evropskog foruma. Na samom početku dekan Fakulteta za islamske studije, dr. Enver Efendije Gicić, istakao je da mu je pripala velika čast i zadovoljstvo da sa fakultetom, na čijem je čelu, može biti domaćin kremu muslimanske elite u Evropi. U svom obraćanju predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, poručio je da su muslimani starosjedioci Evrope. Tu su rođeni, ističe, a svoje potomke uče da ono što grade bude na dobrobit svih ljudi. Muslimani u Evropi nisu od nikud došli. Muslimani u Evropi nijedkuda ne prišli. Mi smo rođeni ovdje na tlu Evrope. Mi radili zvijest. I mi učimo naše vjernike da grade sve što rade i grade da to bude za dobrobit svih ljudi. I mi učimo naših vjerujućih što bi sve što oni stroje, što bi to sve bilo dla dobra svih ljudi. Ne prihvatamo da nam neko govori da smo mi od neku došli. Mi ne prihvatamo to što bi nam govorili što mi od kuda prišli. Iako se muslimanima Evrope nude tri varijante. Muslimanima Evrope predlagaju tri varijante. Asimilacija, izolacija i integracija. Predsjednik Evropskog muslimanskog foruma Abdul Vahid Nijazov istakao je da mir nema alternativu, te da je mnogo teže graditi ispravan mir nego li i ratovati. Потому что строить мир... Zato što graditi mir... Даже сложнее, чем воевать. Je čak i teže nego ratovati. Вы на Балканах это знаете прекрасно, не хуже, чем мы. Вы прошли такие же испытания. И вы все прошли такое искушение. И сегодня вы строите мир и новую реальность. И вы сейчас градите мир и новую реальность. Prije okruglog stola, desetočlana delegacija Evropskog muslimanskog foruma boravila je u posjeti Mešihatu.